Ceneći okolnosti i aktuelna dešavanja, policija je donela odluku da u narednom periodu neće obezbeđivati litije, a svu odgovornost za eventualne incidente i narušavanje reda i mira na ulicama u gradovima naše države snosit će organizatori, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Crne Gore. Crnogorski MUP navodi da u najvećem broju slučajeva ova javna okupljanja nisu prijavljena, shodno zakonu o javnim okupljanjima i javnim priredbama, gde je policija pokazala visok prag tolerancije i skupove tretirala kao spontana javna okupljanja, ulažući pune kapacitete na čuvanju stabilnosti, reda i mira, prenosi Tanjug. MUP navodi i da ostvarivanje demokratskog prava učesnika litija na ulicama širom Crne Gore ne treba da ugrožava prava drugih građana koji u njima ne učestvuju. Kao primer navodi da je zbog prekida u saobraćaju kretanje potpuno onemogućeno na određenim relacijama, pa se dovodi u pitanje normalno funkcionisanje određenih gradskih i medicinskih službi, ali i građana, iz čega može da proistekne i narušavanje javnog reda. Sa bezbednosnog aspekta policija ceni da kriminogene strukture mogu iskoristiti u određenom trenutku zauzetost policije, budući da je značajan deo njenih kapaciteta bio angažovan na obezbeđivanju litija, te iskoristiti moment za vršenje nezakonitih radnji, saopštava mu. Primetno je da veliki broj građana svoje demokratsko pravo iskazuje na miran način, ali isto tako činjenica je da litijama prisustvuju i bezbednosno interesna lica. Lice od ranije poznata policiji po izazivanju incidenata, pojedinci i grupe građana pod dejstvom alkohola. Osim toga, tokom litije registrovano je paljenje baklji, vatrometa i drugih pirotehničkih sredstava, ali i da po saznanjima policije ima pojedinaca koji sa sobom nose hladno i vatreno oružje, tvrdi crnogorski MUP.